Temperaturne razlike od prolećnih do minusa, oblačnog, kišovitog, vetrovitog i snežnog vremena nepovoljno utiču na organizam. Pomalo se osjećam pospano i umorno, ali depresivno. Više volim kad je to bilo. Depresivno ponekad, a umorno, ali sam mislila da je to normalno, da to nema veze s vremenom. Ja sam radio dugo na severu, pa sam privikao. Nagle promjene na mene utiču jako loše. Promenljivo je isto kao i vreme, pritisak gordole. Toplo i vetrovito vreme sa dnevnim temperaturama i preko 15 stepeni u sred zime početkom februara samo na trenutak nas je izmamilo iz kuće, jer zima će po svemu sudeći potrajati. Kada je reč o februaru, prema preliminarnim prognozama Hidrometeorološkog zavoda možemo reći da bi februar, kako na području Srema, tako opštine Stara Pazova, bio nešto blaži u odnosu na višegodišnje prosječne vrednosti i nešto vlažniji, dakle nešto češća pojava padavina, kako kiše, tako i snega, ali više da kažemo kiše i temperatura negde 1 do 1,5 stepen u onoj srednjoj vrednosti iznad prosjeka. Od 6. do 26. februara biće prosječno hladno sa češćom pojavom kiše pa i kratkotrajnog snega, ali će temperature biti u plusu. Do kraja zime ostalo je 45 dana, što ne znači da će vremenske prilike pratiti kalendar prema kojem ćemo proleće dočekati 20. marta.